Sebastian Vettel posljednji je puta ove sezone bio vodeći u poretku svjetskog prvenstva tamo sredinom svibnja nakon velike nagrade Španjolske. 3 utrke kasnije, nakon sjajnog nastupa u Valenciji, Fernando Alonso je zasjeo na vodeću poziciju i držao je to mjesto sve do danas, do 16. utrke sezone. Prvi startni red za Red Bull s Weberom na pole positionu, ali odmah na startu Vettel je izbio na čelo i vodstvo nije ispustio do kraja. Slijedili su Weber, Alonso, Hamilton, Massa i Raikkonen, a već u prvom krugu Kobayashi je pogodio Buttona i izbacio ga iz utrke. U drugom krugu odustaje i Nico Rosberg, a Kobayashi je kažnjen prolaskom kroz bokseve. Super soft gume držale su do 14. kruga kada kreću ulasci u bokseve i tu smo vidjeli obračun Hülkenberga i Grosjeana. U utrci nekoliko fantastičnih dvoboja Hamilton i Raikkonen, Hülkenberg, Hamilton i Grosjean u troboju, niz dobrih napada i preticanja. Međutim, ipak je ovo bila utrka u kojoj su u prvom planu bile gume. 20 krugova prije kraja, nova serija ulaska u bokseve, pa održavanje prednje desne gume do kraja. Sebastian Vettel i u tome je bio najuspješniji. Ostvario je 3. pobjedu u nizu, prvi je vozač s 4 trijumfa ove sezone, a ovo mu je 25. pobjeda u karijeri. Prvi put u sezoni Red Bull je ostvario dvostruku pobjedu, Weber je drugi, Alonso i Massa 3. i 4. Još jedna odlična utrka za Massu. Slijede Raikkonen, Hülkenberg, Grosjean, 2 Toro Rossa, Vergne i Ricciardo, te Lewis Hamilton koji je u završnici s komadom umjetne trave na šasiji obranio bod od napada Serhija Pereza. Vettel je preuzeo vodstvo, ima 215 bodova, 6 više od Alonsa. Raikkonen je 3. sa 167. U konkurenciji konstruktora Red Bull je pobjegao s 367, Ferrari je prestigao McLaren 290-284. Za 2 tjedna vozi se velika nagrada Indije, još su 4 utrke do kraja sezone.